Najveća agrarna smotra u jugoistočnoj Evropi, 89. Međunarodni poljoprivredni sajam, otvara svoje kapije u subotu 21. maja. Priredba će nakon pandemije koronavirusa biti održana na uobičajen način i u ustaljenom terminu. Zemlja partner ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma je Mađarska, a po najavama organizatora svečanosti otvaranja prisustovaće predsjednik Vučić i premijer Orban. Imali smo neku dozu straha s obzirom da u ovom COVID periodu fabrike nisu radile, teško je bilo naručiti mašine i dan danas je teško naručiti mašine i mislim da će ovo biti jedinstvena prilika iskoristiti Međunarodni poljoprivredni sajam, ne samo doći razgledati nego zaključiti poslove i ako je moguće već mašine koje budu izložene odmah kaparisati i kupiti jer definitivno na tržištu postoji problem doći do novih mašina. Mađarska Srbiju smatra važnim regionalnim partnerom, što se pored odličnih političkih odnosa ogleda i u kontinuiranom rastu spoljno-trgovinskog prometa tokom godina. Izuzetno važno mađarsko-srpskih odnosa pokazuje i to da ćemo svečanom otvaranju 21. maja učestvovati na najvišom političkom delegacijom predvođenom premijerom Viktorom Orbanom. Na Novosadskom poljoprivrednom sajmu predstavit će se izlagači iz 22 zemlje sveta, cena ulaznica je 600 dinara, porodični dan je sreda 25. maj, a sve posetioce sa kupljenim ulaznicama očekuju vredni pokloni, i to dva traktora, prikolica, prskalica i rasipač.